Zbog velike količine smeća u opštini Stara Pazova, za čije sakupljanje je zaduženo javno-komunalno preduzeće Čistoća, nadležni su se odlučili da vozni park dopune sa 4 polovna kamiona. Mi smo trenutno na nivou od 120 do 130 tona dnevno, uz jednu napomenu da Sremska Mitrovica, koja ima veći broj stanovnika, ne pređe dnevno 60 tona smeća. Znači, bukvalno imamo duplo smeća, tako da možemo reći da imamo smeće koliko zajedno Ruma, Mitrovica, Pećinci. Za kupovinu kamiona Čistoća je izdvojila 14 miliona 600.000 dinara. Mi ćemo u toku ove godine, to jest u ovom periodu do kraja godine, nabaviti još jednu veliku mašinu utovarivač koji nam je potreban i još jedan troosovinac ili četvorosovinac kamion. I s tim da bi mi onda mogli da izlazimo sve više i više na tržište, jer mi smo krenuli od prošle godine da izlazimo tržište Stare Pazove i okolnih opština, ne samo što se tiče građevinskih radova, nego i obilježavanja puteva, ozelenjavanja firmi i privatnih lica. Pomenuto preduzeće trenutno raspolaže sa 15 kamiona smećara sa pratećom opremom, a 4 kupljena kamiona bi trebala da omoguće brže odvoženje smeća iz domaćinstava na teritoriji opštine Stara Pazova.